Siede sine bolja od originala. O šta je ovo, niđe parkinga? Ništa ja ovdje ne vidim. Šta bi da moglo biti? A šta bi... Gdje ja ovako pocrni? Ja se smrzim. Ode puhnem ti materi. Nijedno auto nema grijanje ko moja mečka. Brate! Maja ti slama mjenjač na Balkanu. Pa ne dam 10 eura za retrovizor, pa makar me oko izbalo. Ja izum! Ovo bosanski senzor retrovizor! Da zakočim! Mati! Hvala ti! Hvala ti, mati! Na ovim padobranskim gaćama! Ako mislite da su materne padobranske gaće najjače, pretplatite se na kanal! Da bi da moglo biti... Jako sada! Yes? Camera!